Visoke količine polena ambrozije su karakteristične za ovaj period. Kada su počinjali projekat suzbijanja ove biljke pre više od decenije, kako kaže Slobodan Bojčić, stručni saradnik sa Prirodno-matematičkog fakulteta, koncentracija polene u vazduhu u ovom periodu bila je preko 1200 zrna, dok je danas ispod 300. Dodao je da pojačan monitoring i intenzivniji obilazak terena počinje u junu. To je za invazivne alergijske biljke od svog početka, od svojih početaka, prvenstveno je bacila akcenat na ambroziju, jer je ona najveći problem i najveći broj ljudi je alergičan. Mi obilazimo lokacije tačnije od juna meseca intenzivno, kako bi sve naše obaveze ugovorom vezane ispunili. Tako da prvi krug košenja ambrozije u suštini se završava u zadnjoj nedelji jula i počinje drugi krug košenja. Ambrozija je prisutna u celom svetu i izaziva alergiju koju prate karakteristični simptomi kao što su kijevica, suzenje očiju i suvi kašalj. Alergija ne mora da postoji od rođenja, već može da se s vremenom razvije. Ambroziju je gotovo nemoguće uništiti, kaže Bojan Konstantinović sa Poljoprivrednog fakulteta, i to je razlog zbog čega se suzbijanje ove biljke mora sprovoditi svake godine. Nastojimo na svaki mogući način da smanjimo koncentraciju polena ambrozije u vazduhu, međutim potpuno uništenje ambrozije, odnosno vazduh čist bez polena u ovom trenutku, kako u Novom Sadu, tako i u, da kažemo, većem delu Evrope i sveta, jednostavno nije moguće. Zašto? Ambrozija je jednogodišnja biljka i ambrozija ima neke osobine koje svrstavaju u red invazivnih biljaka. Iako je jednogodišnja biljka, većinu jednogodišnjih biljaka, ukoliko pokosimo, time smo prekinuli njen životni ciklus i rešili problem postojanja te biljke za tu sezonu. Međutim, kod ambrozije to nije slučaj. Ambrozija ima tu osobinu da nakon košenja formira bočne izdanke i ponovo formira cvasti, polen i plodonosi. Iz tog razloga nije jednostavno uništiti košenjem. Ambrozija se ne može jednostavno uništiti košenjem, već je potrebno da ljudi koji to rade budu dovoljno stručni kako bi nakon nekoliko krugova košenja uspešno eliminisali ambroziju sa tog područja. Kako je dodao Konstantinović, u Novom Sadu već nakon drugog kruga na tretiranoj površini problem ambrozije biva rešen.